Esselamu alejkum, poštovani džematlije, ja bih vas želio pozvati da se subotu 8.9. sa početkom u 13.30 odazovete na ovu manifestaciju koju smo dugo čekali. Isto tako želim da pozovem sve ljude dobre volje koji su dali svoj doprinos za ovaj heli objekat, a i oni koji nisu, a nadam se da će se odazvati da uveličaju ovu našu manifestaciju.